Oblačnost iz Srednje Evrope na severu Srbije će doneti slabu kišu, dok će na planinama biti pahulja. U ostalim predelima zemlje očekuje se suvo vreme i svežiji vazduh. Za dane vikenda u Vranju oblačno vreme sa mogućim padavinama, u subotu najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Slično vreme u mestima Pčinjskog okruga, u subotu svežije sa padavinama, u nedelju razvedravanje i toplije vreme. Jutarnja temperatura minus 2, najviša dnevna 5 stepeni. Tokom sutrašnjeg dana u Bujanovcu, Vranju, Vranjskoj banji i Bosilegradu temperatura će se kretati do 5 stepeni, za stepen niže biće u Vladičinom Hanu i u Surdulici, dok će u Trgovištu i u Preševu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 3 stepena. U subotu u svim krajevima zemlje umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 2, najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. U nedelju oblačno i suvo, vetar slab i umeren u košarskom području i na planinama povremeno jak južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša od 6 do 10 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura kretaće se do 8 stepeni, za stepen toplije biće u Novom Sadu i temperatura će ići do 9 stepeni, dok će u Nišu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 6 stepeni i u Kragujevcu nešto hladnije sa najvišom dnevnom temperaturom do 4 stepena. Biometeorološke prilike uticat će relativno nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti srčani bolesnici i asmatičari. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje i smanjena fizička aktivnost. Učesnicima u saobraćaju se savetuje povećan oprez. Bila je ovo vremenska prognoza. Hvala na pažnji. Prijetan vikend.